Poštovani gledalci, dobroveče. Naredni minuti na programu televizije Melas pripadaju hronici zapadne Srbije. Sledi kratak sadržaj današnjih vesti. U Šljivovici završena ovogodišnja rakijada. Udruženje učesnika rata od 1991. i 1999. organizovalo još jednu tribinu Ratna trauma i mi. 11. olimpijada za mlade osobe sa smetnjama u razvoju u Zrenjaninu okupila 16 ekipa. Svečanim proglašenjem 11. sajma domaće rakije i prigodnim kulturno-umetničkim programom završena je ovogodišnja rakijada u Šljivovici. U takmičarskom delu se nadmetalo 95 uzoraka rakije, a prema oceni stručne komisije najbolja rakija bila je rakija Miladina Milovanovića iz Ljubanja. Šljivovačka rakijada je održana pod pokroviteljstvom opštine Čajetina, a u organizaciji Sportskog centra Čajetina, turističke organizacije Zlatibor, Zlatiborskog ekoagrara i mesne zajednice Šljivovice. 11. sajam domaće rakije simboličnim potpaljivanjem kazana i pozdravnim govorom otvorio je predsednik opštine Čajetina i predsednik organizacionog odbora Milan Stamatović. U svom obraćanju istakao je važnost negovanja manifestacije posvećene rakiji, ali i izrazio nezadovoljstvo što jedan ovakav tradicionalni događaj nije dovoljno medijski propraćen. Sve ovo što radimo, ovakve manifestacije, su sigurno primjer da moramo sačuvati srpsko selo, ako sačuvamo srpsko selo, ako sačuvamo vas proizvođače, ako sačuvamo decu, mi smo sačuvali Srbiju. Naš zadatak, posao, jeste da putem ovakvih manifestacija, pa neka bude 10 ljudi koji će ovo da čuju, proširit će se to Srbijom. Nema veze što RTS i nacionalni mediji neće da govore o ovome, neće da prenose, neće i da prenesu naša međunarodna priznanja koje dobijamo svugde po svetu i omalovažavaju. Mi smo priznati kao jedna od najuspešnijih lokalnih samouprava i van granica ove Srbije, to je za vas velika prednost da znate da živite u jednoj modernoj, savremenoj, uređenoj lokalnoj samoupravi i to je budućnost Srbije. Odluku o pobednicima donela je komisija u sastavu Ivan Gajić, predstavnik Jugoinspekta, dr. Ivan Urošević, profesor Poljoprivrednog fakulteta i Kostadin Mihajlović, inženjer tehnologije. Prema njihovoj oceni svi degustirani proizvodi bili su izuzetno kvaliteta, a velika zlatna medalja u kategoriji rakije od šljive pripala je Miladinu Milovanoviću iz Ljubanja. Pa svaka nagrada znači, mislim, bez obzira za koje, svaka nagrada znači. Ovo sam samo dokazao ostalim da ja znam da pečem još šljive. Ne samo od kruške, nane, kleke, dunje, loze, šta ja znam i ostalo. Veliku zlatnu medalju za rakiju od šljive dobilo je još 10 proizvođača, a sa zlatnom medaljom nagrađeno je njih 8. Nagrade su pripale i proizvođačima specijalnih rakija. Veliku zlatnu medalju dobila su 4, a zlatnu medalju 5 proizvođača. Zadovoljni smo što smo u toj jakoj konkurenciji u jednom mjestu koje nosi ime po rakiji, po najvišem brendu iz Srbije, po Šljivovici, uspeli da ukrstimo koplje sa našom Lozovačom, sa vašom Šljivovicom. Prezadovoljni smo zlatnom medaljom jer ipak pobijediti u takvoj konkurenciji je zaista i zadovoljstvo i čas, a Boga mi i ponos i obaveza za sve buduće naše proizvodnje u svakoj narednoj godini. Priznanje za doprinos razvoju sajma domaće rakije i promociju sela Šljivovica uručeno je Kostadinu Mihajlović. On je rekao da je upravo ovo selo kolevka srpske Šljivovice još od 1868. godine. Tako je, zahvaljujući rakijadi, obezbeđena i zaštita ovog brenda. Vi znate da je 2008. počeo ovaj sajam, zahvaljujući što je Evropska unija prihvatila da je u Srbiji prvo počela da se proizvodi rakija u selu Šljivovica, po čemu je dobila ime. Ceo svet, a pogotovo Evropa, zna da ovaj predeo Srbije je Bogom dan, priroda nam je dala izuzetno dobre uslove i zemljišta i mikroklime i obasjanosti sunca za našu sortu Šljivovica. U drugom delu programa proglašeni su ostali dobitnici vrednih nagrada. Najbolja rakija po oceni publike je Nikole Brkovića iz Kačera. Najbolju gibanicu po oceni posetilaca napravila je Selaković Vera. Najlepše čobanice su Sanja Vojnović i Jana Nikolić iz Šljivovice. Prema oceni turističke organizacije Zlatibor, najlepše dvorište je Kaljević Slavice, a najlepši voćnjak Dejana Rosića. Za najboljeg zdravičara žiri je proglasio Radenka Radojičića. Manifestacija je i ove godine upotpunjena bogatim kulturno-umetničkim programom, u okviru koga su nastupili frulaši, pevačke grupe, kulturno-umetnička društva, zdravičari. Najveću pažnju posetilaca privuklo je Bure na točkovima Milomira Milojevića Gera, gde su se mogle degustirati razne vrste rakija.
Udruženje učesnika ratova 1991. i 1999. godine Kraljevo u saradnji sa Ministarstvom za rad, boračka i socijalna pitanja organizovalo je drugu tribinu pod nazivom Ratna trauma i mi. U okviru istoimenog projekta u radu tribine su učestvovali i lekari specijalisti opšte bolnice Studenice. Cilj projekta Ratna trauma i mi je sagledavanje zdravstvenog i socijalnog stanja učesnika rata 1991. i 1999. godine i njihovih potreba za otklanjanje posljedica ratnih sukoba. Projekat je podržalo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a veliki doprinos u realizaciji, ali i zdravstvenoj pomoći pružuju lekari specijalisti opšte bolnice Studenica. Oni su istakli na tribini da, pored toga što učesnici rata su osjetili pre svega posljedice bombardovanja i ratnih dejstava, oni su danas izloženi čitavom nizu nepovoljnih situacija, pre svega socijalno-ekonomskih. Zatim niz ličnih i porodičnih drama, niz gubitaka od posla do najmilih pa i zdravlja, doveli su da njihove odbrambene snage i u borbi sa stresom budu ograničenog kapaciteta. U toj neravnopravnoj borbi je i sama činjenica da njihov status nije rešen na državnom nivou još više otežava rešavanje njihovih svakodnevnih problema. Moje i prisustvo svih drugih ovde ljudi je da pokušamo bar delić tih problema da rešimo ili da damo predloge gde bi se oni mogli u nadležnim ustanovama rešiti. Nažalost, nekolicina, iako je preživjela ratne strahote sa nedaćama svakodnevnice, ipak nisu uspeli da se izbore, pa zato i Udruženje učesnika rata nastoji da različitim aktivnostima i ovakvim tribinama pomogne. Ukazujemo, znači, da su ljudi izuzetno teško oboleli od najtežih bolesti, nisu to samo PTSD, nisu to ratne strahote i traume, nego tu su poremećaji najteži, to su oboljenja od kancera, i imamo ljude koji se nalaze na odeljenju sada, imamo pismo i poruku koji čovjeka koji nam šalje signal da oživo infarkt, živi od 14.000, kući nema, znači, leba za porodicu i on treba da se vrati, a nema ni život, ni egzistenciju, ni posao, ni izvor prihoda, a da ne pričamo da mora da plati i zdravstvene troškove, da nema overenu knjižicu. To su sve problemi koje ukazujemo. U pojedinim situacijama mogu značajno pomoći i u Centru za socijalni rad, pa su njihovi predstavnici bili prisutni na tribini, ističe predstavnik udruženja. Ovo je u okviru projekta Ratna trauma i mi bila druga tribina. Planirano je organizovanje još jedne, u čijem će radu učestvovati predstavnici nekoliko ustanova i institucija koje mogu doprineti poboljšanju položaja učesnika ratova. 11. olimpijada za mlade osobe sa smetnjama u razvoju okupila je u Zrenjaninu 16 ekipa koje su došle iz svih gradova Vojvodine. U subotu u Zrenjaninskom Aviv parku održana je olimpijada za mlade osobe sa smetnjama u razvoju. Olimpijada je zamišljena kao svojevrstan vid takmičenja za osobe koje nemaju priliku da se takmiče i učestvuju na sportskim dešavanjima sličnog tipa. Više o samoj olimpijadi je rekla predsjednica udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama, Ružica Tomić. Olimpijada je manifestacija koja je zamišljena pre 11 godina kada smo mi slavili neku godišnjicu našeg udruženja i krenuli smo vrlo, vrlo skromno da bi evo danas došli do 11. olimpijade koja broji danas 16 ekipa. Došli su mladi ljudi iz svih gradova Vojvodine, tako da moje uzbuđenje je danas veće nego svih ostalih godina. Olimpijada je zamišljena kao manifestacija koja će okupati mlade ljude sa smetnjama u razvoju koji nemaju prilike da se takmiče, da učestvuju na nekim dešavanjima sportskog tipa, tako da je, kažem, krenulo pre 11 godina tako sa tom nekom skromnijom idejom, a sad smo je stvarno podigli na nivo da je podržana i od pokrajinskog sekretarijata i od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja našeg grada, znači prepoznate su potrebe ovih mladih ljudi, prepoznate je da je njima to, da je to nešto njima što inače nemaju prilike da dožive, tako da eto ja se zahvaljujem ovom prilikom i svima koji su osjetili potrebe i želje ovih mladih ljudi i koji su nam pomogli da ovaj dan ovako organizujemo. Ova jedinstvena manifestacija se organizuje 11. godinu za redom, a na ovogodišnjoj olimpijadi učestvovalo je 16 ekipa koje su došle iz svih gradova u Vojvodini. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda Srbije, sutra će se smenjivati sunce i oblaci uz mogućnost kratkotrajne kiše. Jutarnja temperatura će se kretati oko 10, a najviša dnevna oko 18 stepeni.
I stigli smo do kraja ovog izdanja Hronike Zapadne Srbije. Hvala vam na pažnji. Prijetno večer.